Vamos a hacer sobre la salud de la gente que se siente un poco de olvida, un poco de olvida, y la gente de la gente. Uno de los grupos de ustedes y parte, me debo ir a la parte de la. Vale, ¿cómo te llamas? Sí, ¿cómo te llamas? Sí, ¿cómo te llamas?
Poštovani gledalci, pozdrav sa omladinskog stadiona na Karaburmi. Očekujemo početak jedne od derbi utakmica 27. kola MOCRD Prve lige Srbije, čiji aktori su fudbaleri domaćeg FK Beograda i Smedereva. To je duel lidera na tabeli ovog takmičenja, FK Beograda i petoplasirane ekipe Smedereva 1924. I upravo fudbaleri dva tima predvođeni sudijskom trojkom na čijem čelu je Danilo Jeremić iz Beograda sa pomoćnicima Milošem Mitićem iz Svrljiga i Lazarom Milanovićem iz Kruševca. Četvrti arbitar je Lazar Pršić iz Kruševca, takođe izlaze na teren gde će uskoro započeti ceremonija biranja strana i start utakmice u kojoj će se verovatno nalaziti možda i poslednja prilika gosti iz Smedereva da uhvate taj priključak sa vrhom, jer trenutno stanje na tabeli, peto mesto, je i blizu i daleko od onog što se zove plasman u play-off. Kako stoje stvari sa ogromnom bodovnom razlikom odnosu na najbliže pratioce na tabeli, FK Beograd jednostavno beži priličan broj prema drugoplasiranom tekstilcu iz Odžaka, ali borba za pozicije 2, 3, 4 itekako je zanimljiva. To su one pozicije gde se prva dva tima direktno pasiraju u Superligu Srbije, a preostala dva na trećoj i četvrtoj poziciji traže tu šansu za ulazak u viši rang kroz baraž utakmice. I upravo tu igra i ekipa Smedereva zajedno sa Inđijom, potom Ljubskim jedinstvom i tekstilcom. Biće to do kraja šampionata velika borba za te pozicije i zbog toga, kažem, jako značajna utakmica za goste, što ne znači da nije i za FK Beograd, koji bi pobedom praktično na matematički način osigurao to prvo mesto, a ne samo da bi osigurao prvo mesto, već bi četiri kola pre završetka onog takozvanog opšteg dela, pre početka play-offa, bio u boljoj poziciji u odnosu na najbliže pratioce i povoljniju bi imao situaciju u tom play-offu gde bi brzo mogao da osigura direktan plasman
u Superligu Srbije. U svakom slučaju, evo, igrači su već na centru, početni udarac iz veće futbaleri FK Beograda koji igraju u svojim plavo-belim dresovima, nasuprot Smederevcima koji su sasvim bele u opremi. Imamo još nekoliko interesantnih podataka. FK Beograd je do sada zabeležio 18 pobjeda, 4 puta igra nerešeno i zabeležio 4 poraza u čitavom šampionatu uz gol razliku 50 prema 19, dakle veoma ubedljivo sa tih 58 bodova nasuprot Sartidu, odnosno ekipi Smedereva 1924 koja ima 10 pobjeda, 10 nerešenih i 6 poraza u saldo od 40 bodova i gol razliku 27-19, dakle obe odbrane su primile po 19 pobjeda kao znači, prvi nalet gostiju. Bio je tu Lokosa Nigerijac ispred Bejmana Balše Popovića, ali to nije bilo opasno po gol i futboleri FK Beograda će krenuti u akciju iz svog šesnaestorca. Za to vreme, evo u kojim sastavima igraju ekipe, Sima Krumić odlučio se da izvede sledeći sastav na teren. Na golu je sabran jedan Balša Popović, umeđu vremenu već beležimo prvi udarac iz ugla za Smederevo koje je odmah od samog starta krenulo daleko agresivnije sa izraženom ambicijom da ovde juri pobedu. Da vidimo prvi udarac iz ugla, gužva tamo, lopta je izbačena van igre i ponovo će na ugao. Evo i drugog kornera, dakle dinamičan sam početak ove utakmice. Prvi korner, dakle, nije dao rezultat, da vidimo kako će izgledati drugo ubacivanje, pa da onda saopštimo i u kojim sastavima igre ekipe. Odbrana FK Beograda je reagovala, daleko izbacila loptu od svog gola i sada pokušavali smo da Smederevci po boku, ali su zaustavljeni i ići će kontranapad FK Beograda. Dakle, na golu je Balša Popović koji nosi broj 1, broj 4 je Vuk Bogdanović, 5 Dušan Plavšić, kapitan tima, 7 najbolji strelac, 11 dati golova u redovima FK Beograda, Dejan Georgijević, broj 8 je Ognjen Ilić, 10 Saša Marković, 9 postignuti golova, drugi uz Kahvića na listi strelaca, s tim što Kahvić sada već igra za Pančevački železničar. Tu je sa brojem 8 Ognjen Ilić, broj 10 Saša Marković, rekord broj 13 Nikola Vujadinović, bedom u odbrani. Takođe polivalentan igrač koji može da promeni svoje formacije. Evo prvog naleta FK Beograda, reaguje golman Lukić i nema opasnosti za gol Smedereva. Sa brojem 20 na dresu je Srđan Nikolić, broj 22 nosi bek Nenad Stanković, 27 Jovan Mitulikić, a broj 45 njegov brat blizanac Nikola, dakle dva Mitulikića u sastavu FK Beograda koji sa klupa vodi šef stručnog štaba Sima Krumić. Nasuprot njega je Saša Mićović sa pomoćnikom Dejanom Ostojićem i evo sastava Smederevaca na golu sa brojem 12 Edmond Lukić, broj 5 je Kostić, 6 Jevremović, 7 Petronijević, 8 kapitan Nikola Stojković, broj 11 Marković, broj 14 Stefan Radić, broj 16 Zumić, 17 je Jovanović, 25 Lokosa i 27 Saša Jovanović. Eto, to je sastav ekipa, odmah je počela dinamično, evo novog udarca i odbrana Balše Popovića koji je loptu skrenuo u korner broj 3 za Smederevo. Dakle, od samog početka najava da ćemo gledati jednu vrlo uzbudljivu utakmicu, verovatno neizvesnu do poslednjih trenutaka. Vidjet ćemo kako će se odvijati stvari tokom igre. U svakom slučaju sada je korner za Smederevo i da vidimo kako će se završiti i ovaj treći udarac iz ugla. Ovo je bilo opasnije, traže, reklamiraju igranje rukom gosti, ali ne oglašava se arbitar Danilo Jerinić. Lopta za Balšu Popovića koji je izbacuje ka Ognjenu Iliću, a zvezdin igrač Ognjen Ilić, koji je u redovima FK Beograda, kao i braća Mitulikić, pokušava upravo da pronađe jednog od njih dvojce, i to Jovana, ali nije uspio da mu proturi loptu, tako da Nikolić izvodi ovaj aut. Evo sada Jovana Mitulikića, pa Nikolić start odbrane ekipe iz Smedereva i ponovo će Srđan Nikolić tražiti ofenzivnu akciju za svoj tim iz auta. Marković, međutim, napravljen je prekršaj
u toj borbi za loptu i slobodan udarac bit će za goste. Jako je, kažem, interesantna utakmica. Posle kad Beograd bi startovao najočekivanim porazom od ekipe Novog Sada u Čelarevu, a onda da i grafičar ovde pobedio sa 2:0. Kriza je nastavljena na startu i prošle dela premijem sa Inđijom bez golova i onda i poraz od tekstilca u Odžacima. I tek kada je ovde gostovala u petom prošlom kolu kolibera, to je radio napad popularnih romantičara koji su pobedili 4-1, a onda u prethodnom kolu savladali u Sremskoj Mitrovici Radnički sa 1:0. I to su rezultati Osetlja Beograda u prošlom delu šampionata. Što se tiče Smederevaca, i njima baš nije sjajno započela ova prolećna polusezona. Naime, oni su na startu ove polusezone igrali u Gornjem Milanovcu bez golova, osvojili jedan bod, a onda su neočekivano na svom stadionu poraženi od Ljubskog Jedinstva, gosti su slavili se 2:0. Potom dolazi službeni rezultat pobeda nad Radničkim u Novom Beogradu 3:0 i onda je usledila serija pobeda, odnosno nastavila se ta serija, pobedili su Dubočicu u Pančevu kao domaćini sa 3:0, a zatim i u Čelarevu Novi Sad sa 1:0, da bi u protekloj nedelje u Smederevu gostovao grafičar i slavio rezultate 2:1, tako da su to neki šareni rezultati koji su, kažem, doveli ovaj tim na poziciju broj 5 trenutno. I sada u takve su situacije da je veoma značajno osvajanje bodova protiv jednog od favorita Osetlja Beograda. To nije nimalo lak zadatak, s obzirom na to da Osetlja Beograd ima izuzetno kvalitetan tim, a s druge strane u njihovoj utakmici koja je odigrana u prvom delu, Beograđani su slavili u Smederevu rezultatom 2:1, dvostruki strelac sada je bio Georgijević. Ovde su se malo spekljali u zadnjoj liniji domaćini i evo, nove prilike da napadnu fudbaleri Smedereva, izvešće aut. Jevranović je za moment bio na lopti, opet je izbačena lopta izvan terena. Nikola Mitrovikić je taj koji je poslao loptu out i je već izveden. Jedan onako malo atraktivan, ali ne baš koncentracijski potez, što bi se reklo. Lopta pripada Osetlja Beogradu koji traži kontranapad, pas je za Jovana Mitrovikića, međutim ne može da stigne do lopte fudbaler Osetlja Beograda, sada već napad Smederevaca, ali se u tom pasu nisu najbolje snašli i lopta je pobegla uz nogu Nikole Jovanovića, pa je aut koji će izvesti Srđan Nikolić za domaće. Loptu sada ima Radić. Kombinacija zadnje linije Smedereva, Jevremović. Ide lopta u levu stranu gde su se opredelili da nešto češće napada i gosti Zuvić sa loptom. Omalan i Zuvić, vešti dribel, dobar tehničar i značajan u povezivanju redova fudbalera i Smedereva. Pokušavaju da prebaci igru na suprotnu stranu gosti, ne ide to, ali ipak izborili su aut. Tako da će biti ubacivanje ovde neposredno ispred klupe sa rezervnim fudbalerima Osetlja Beograda. Loptu igru ubacuje Marković, Aleksa Marković, Saša je u redovima Osetlja Beograda i evo uzrćaju domaćini, ali Ognjen Ilić nije dobro odradio pas u napred i sada prilika da se napravi jedna kontra loptu ima Jevremović. Dobro ubačeno za Zuvića, uspeva Zuvić da stigne. Centar šut, evo prilike, ali beži lopta s noge Jovanoviću, Sašu Jovanoviću, imamo i Nikolu i Sašu u redovima ekipe iz Smedereva, Nikola je broj 27, to je broj 17, Saša broj 27. Znatno iskusniji je ovaj koji se zove Saša, rođen 30. juna 1993. Ispred Lokose intervencija Nikolića, međutim ponovo Jevremović. I opet ide lopta na bok.
Kostić izbacuje. Zulić. Zulić će biti konstantna napast za odbranu Osijeka Beograda, to pokazuje već od prvog minuta. Pokušavaju duplim pasom da prođu Smederevci, ne ide to. Interveniše odbrana domaćeg tima i sada lopta za romantičare za Osijek Beograd. Osim borbe na terenu, moramo istaći da jedni i drugi prave zanimljivu, interesantnu atmosferu, prava unija u brojnom stanju na svom mestu, na svom kopu, na omladinskom stadionu, podržava domaći tim Osijek Beograd. Viđena je ovde pre početka utakmice jedna grupa navijača Smedereva koji se popularno zovu Despoti i bit će i odvikivanja i pesme i raznih dobacivanja tih navijača jednim drugima, pa će to na neki način praviti atmosferu. Međutim, sad ih nešto ne vidim da su na, za to predviđene tribini gosti iz Smedereva, ne znam šta se dogodilo, u svakom slučaju za sada podršku daje samo grupa domaćih navijača futbolerima OFK Beograda. Lokosa ima loptu, to je Nikola Jovanović, pa Marković, Aleksa Marković, i smireno futboleri iz Smedereva preko Kostića organizuju svoju ofenzivnu akciju i obično traži tu levu stranu, ide pas za Zuvića koji steže do lopte, ali udvojeni Zuvić, intervencija Nenada Stankovića, aut će biti još jednom za gostujući tim. Izašla je ta lopta, međutim, nema nikakvog signala od sudija. Meni se čini da je napustila granice igre, što bi trebalo da bude gol out, ali igra se dalje. Napad je gostujućeg tima. Pokušao je nešto više da uradi kapitan gostuje Nikola Stojković. Nije uspio sada. Dugačka kontra prema Georgijeviću, Georgijević, ali usamljen pored dvojice, nije mogao ništa da uradi. I sada mirno Smederevci kreću novu akciju, evo ponovo Nikola Stojkovića. Gleda raspored igrača, sada traži pas po desnoj strani da se prebacuje Zuvić. Beži lopta Nikoli Jovanoviću. Pas za Georgijevića koji je usamljen u napadu OFK Beograda, pojača na sredina terena igrača Sime Krumića. Sa četiri u liniji u zadnjem defanzivnom bloku OFK Beograd. Tri ima ekipa iz Smedereva, gde su centralni bekovi Radić i, tako se dobro vidio, Petronijević. Sada rukama se poslužio Srđan Nikolić, odgurno je Nikolu Jovanovića i odmah je Danilo Jerinić dosudio prekršaj za ekipu iz Smedereva, loptu namešta Aleksa Marković i kombinuje sa Radićem. Tamo su Radić Kostić, tu je i kapitan Stojković. Faul nad Nikolićem, napravio ga je Nikola Jovanović, na neki način mu je uzvratio za malopre. I sada Vujadinović namješta loptu. Odmah to ka Saši Markoviću, a polako iznise to domaći futboleri preko Vuka Bogdanovića. I pas za Nikolu Mitulikića, on je uvek prodoran po ovim bokovima, da vidimo šta će sada da uradi. Odigrava kombinatoriku. To je Jovan Mituljikić, dakle braća Mituljikić, kreiraju ovu ofenzivnu akciju. Evo Nikole, pa Jovan. Pas u prostor, Nikola Mituljikić, ali beži mu ta lopta i bit će mirno ubacivanje za Ognjena Lukića, golmana Smedereva, momka koji je rođen 4. jula 2003. godine i u ovoj ekipi je jedan od bonus igrača. Dosta ih ima i u redu u Osijeku Beograda, Bogdanović, pa braća Mituljikić,
Hrvata i na klupi dosta igrača koji su bonusi, ista situacija i u timu koji predvodi Saša Mićović, ekipi Smedereva. Na zemlji Nikola Mituljikić, vidjet ćemo šta se dešava sa napadačem FK Beograda, inače Cugajevom Crvena zvezda na pozivnici. Lopta se vraća fudbalerima iz Smedereva, aplauzi, veliki broj gledalaca, ja mislim da ih ima bar jedno 2000 na omladinskom stadionu, a pretpostavljam da veliki broj vas prati direktno ovaj naš prenos na YouTube kanalu Motorbet Prva Liga Srbije. Pas za Nigerijca Anthony Abidani Lokosu. Prejako, Vujadinović će prepustiti bacivanje lopte iz auta Srđanu Nikoliću. Dosta borbenosti. Ovdje je bilo onog takozvanog fudbalskog rikošeta, pa je konačno lopta napustila granicu igrališta i bacit će domaći fudbaleri za nastavak igre. U ovom 27. kolu još nekoliko utakmica na programu. Juče je Mačva kao gost u Leskovcu pobedila Dubočicu rezultatom 1-0, a isti rezultat bio i u susretu između Radničkog iz Novog Beograda i Slobode iz Užica, dok je Jedinstvo u Novu Ubu savladala Metalac iz Gornjeg Milanovca sa 2-0. Preostale utakmice u kojima se sastoji Novi Sad Vršac, Grafičar Mladost Gat, Tekstilac Radnički i Sremske Mitrovice su u toku uz ovu koju gledate, a uveče na programu je susret Lazarevcu između Kolubare i Inđije. Trenutno golovi su samo na utakmici između Grafičara i Mladosti iz Novog Sada, 1-1 je rezultat na tom susretu. Vraćamo se igri na omladinskom stadionu, lopti izvukao Plavšić, Stanković, pas za Georgijevića, smiruje Ilić, Jovan Mituljikić, odnosno Nikola Georgijević, evo prilike, jo, sada je to bilo možda prostora da se nešto zbiljni uredi ili Ilić stiže na loptu, pa će li šutirati, ubacio je, ali od svega offside, podignuta je zastavica od strane Lazara Jovanovića, drugog pomoćnika sudije Danila Jeremića i bit će lopta za golmana Smedereva Ognjina Lukića. Zaista nemam informaciju šta se događa sa navijačima ekipe iz Smedereva, oni su se pojavili na početku utakmice, ali jednostavno ih nema na tribini, kao da im nije dozvoljen taj prolaz zbog nekog razloga, moguće da će se to srediti u toku ove utakmice, da će gosti dobiti podršku, među vremenu velika grupa Plave unije konstantno, kao i na svakoj utakmici, vodi svoj FK Beograd i daje dodatnu energiju domaćim fudbalerima. To nazad se vratio Nikola Mituljikić i sada izbacio tu loptu Vuk Bogdanović, kome pripada domaćim fudbalerima, ubacujući je u igru Nenad Stanković. Već je to nazad, sada Vladinović. Prolazi mu Saša Marković, ali se Vladinović odlučio da kombinuje sa Bogdanovićem. Stanković i Bogdanović. Grad FK Beograd na uobičajen način svoj napad, polazi iz zadnje linije sa parom centralnih bekova, Marković u prostor,
ali daleko od Ognjena Ilića, sigurno lopta u rukama Ognjena Ilića, dakle transakcija dva Ognjena na dva suprotna tabora, uspešniji u toj priči golman Smedereva. Već je akcija preko Jevremovića, gubi loptu, neko od fudbalera gostuje, evo Georgijevića, pokušao da šutira, blokiran od strane, ako sam dobro video, fudbalera iz Smedereva, sa brojem 11, Aleksa Markovića, i bit će i prvi udarac iz ugla za domaći tim. Saša Marković. Prva stativa pokazuje Marković, tako je, ali ne dozvoljava iznenađenje Lukić, golman Smedereva, koji odmah traži kontranapad, skok Nikolića, smireno Jovan Mituljikić, Lokosa pokušava da ga zaustavi i uspeva. Ibe Lokosa u kontru. Evo prilike. Nikola Jovanović. Nije ovde bilo previše ambicija u ovom pokušaju. Bio je to Kostić u pokušaju da dođe do golmana FK Beograda. Stiže loptu Stojković. Pas za Nikolu Jovanovića. Skok Vojadinović. Pavšić. Ilić. Pokušao Georgijević. Lokosa. Zujić je fauliran. Loptu prilazi Nikola Stojković, kapiten gostuju, već to izveli i grade novu akciju. Traži se Lokosa, skok Vojadinovića, podmetno se Nigerijac i bit će prekršaj za FK Beograd. Odmah je Vojadinović to prosledio do Stankovića. Eno Stanković mu vraća loptu, odnosno bio to Vuk Bogdanović, sada Vojadinović i još jednom Vuk Bogdanović. Podignuta zastavica, još jednom su fudbaleri domaćeg tima bili u offside poziciji. I ovo sada u odnosu na onaj početni tempo, negde na sredini prvog dela igre, spušta ritam, nema one dinamike u igri Smederevaca. FK Beograd uspio da nekako uđe u kontrolu utakmice, sada je Nikolić napravio prekršaj, tako da će ponovo biti slobodan udarac za fudbalere Smedereva. Na klupi gostuju su rezervni golman Jović, zatim Bačanin, Ćorković, Jovanović, Janković, Panić, Ilić, Rašljanin, Obradović, Marković i Čižić, Lazar Marković. Dok su na klupi FK Beograda golman Simonović, ali da vidimo ovaj napad, ipak je to morat će to da urede
nešto mirnije gosti, pas od Jevremovića otišao na povrat. Dakle, Sima Krunić ima Golmana Simonovića, zatim Gojkovića, Mičića, Kasalicu, Ninića, Ademija, Evropidua, Mojsilovića, Halabrina, Stankovića, Marka Stankovića i Dragana Stojsavljevića. To su dakle fudbaleri koji čekaju priliku da se pojave u igri, ukoliko to treneri budu odlučili, a za sada prve postave rode jednu ujednačenu bitku, traži se prava prilika za gol. I evo Nikola Mitulikić u naletu. I dalje Nikola Mitulikić, kombinacija sa Ilićem. Ognjen Ilić unazad do Vujadinovića. Kome dati loptu? Vujadinović traži Nikolića, uspeva Nikolić da ih podigne, preleće i Nikolu Mitulikića i Georgijevića ta lopta i pripada gostima. Nešto mirniji period u ovoj derbi utakmici, moramo naglasiti. Reč je o derbi utakmice, s obzirom na to da je izuzetno vruće, sudija Danilo Jerinić označuje na polovini prvog poluvremena onaj time-out za osveženje, neki 30 sekundi, iskoristit će fudbaleri dva tima da se osveže, jer poštovani gledalci, u Beogradu je zaista ogromna vrućina i evo reći ću vam, u ovom momentu temperatura vazduha u našem glavnom gradu je čak 27 stepeni, ne, 28 u ovom momentu, znači porasla je temperatura i zaista nije lako igrati. Imajte na umu da kada su ovakve temperature, da je trava koja se zaliva radi održavanja jednostavno isparajenja, ta daju još veću temperaturu, još povećavaju vlažnost. Trenutno je vlažnost 2%, znači vrlo malo, ali sa trave je to sigurno daleko više i vetar, južni vetar duva brzinom od 10 do 22 km na sat. Praktično vetra nema, vidite to po korne zastavicama, povremeno sa leve na desnu stranu, dakle na onu stranu koju koristi za svoj napad OFK Beograd, povremeno blagi povetarac, ali to ne utiče mnogo na ritam igre, tako da eto, to je ono što je u Beogradu trenutna situacija. Maksimalna dnevna temperatura danas 29 stepeni i svakako da je to jedan od najtoplijih martovskih dana bez dileme na kraju meseca. Znate da se noćas pomera časovnik, prelazi se na letnje računanje vremena i zaista sve su to uslovi u kojima se ovde igra. Napad OFK Beograda. A sada su se oglasili navijači domaćih koji su i pirotehnikom pokazali da daju podršku. Među vremena ova naleta domaćih pokušao je Saša Marković, ali bez uspeha. Brzo se razišao dim, tako da neće ometiti našeg snimatelja Petra Stevanovića da vam dočara u atmosferu Somadinskog stadiona, da je zaista sve u znaku derbija MCB Prve Lige Srbije. Evo sada prilike da gosti preko Nikole Jovanovića napadnu, ali spretniji je bio Srđan Nikolić koji iznosi loptu. Marković, Saša Marković, ali ga je lepo pokupio, što se kaže, Jakša Jevremović, i
Evo izbačene lopte, ponovo skok Nikolića. Lokosa. Zuvić. Zuvić je promenio stranu. Jovanović, Nikola Jovanović. Između dvojice. I sada futbaler Smedereva odgurnuo futbalera FK Beograda, Sašu, futbalera FK Beograda, koji se vratio pozadi, pomogao da se to opasnost otkloni, bio to kapitan tima Dušan Plavšić, i evo Vladirović izvodi ovaj slobodan udarac, Baša Popović, pa Bogdanović. Saša Marković, dugačko za Georgijevića, možda i to da stigne, ne? Dobro, i na vreme izašao Tomljen Lukić. Stojković. Odnosno, Jevremović, on je taj koji je nosio onu loptu malo čas. Radić. Nikola Jovanović, ali preambiciozno. Saša Jovanović sada uzeo poziciju koju je na početku držao Zuvić, ali rekao bi da nema tu rešenja i dalje po toj levoj strani da pokušavaju Smederevci češće da napadaju. Sada vidite nešto presinga i evo Zuvića. Uspio to da podigne Zuvić. Nikola Jovanović, mali nesporazum, ali smiruje Nikola Stojković sve to. Jevremović. Petronijević. Za moment. I ništa od prekršaja. Lopta za golmana Balšu Popovića. Dakle, nismo videli mnogo kada su u pitanju neke izrazite šanse, možda sam početak, jedan šut ka golmanu Balši Popoviću od strane Sindarera Smedereva i pokušaj Georgijevića na suprotnoj strani. Sve ostale bitka za kontrolu igre na sredini, evo Lokose. Pokušao je Vremović da prođe. I lopta je pobegla Dimitriju Petronijeviću. Plavšić, Stanković, nova greška. Dosta je greša koju poslije nekoliko minuta na jednoj i na drugoj strani. To je Radić, pa Stojković i prekršaj. Fauliran je kapitan Smedereva u duelu sa Omljenom Ilićem. A sudija Jerinić je dosudio slobodan udarac u korist gostujućeg tima. Loptu namešta Stefan Radić. Nudi mu se Marković. Radić. Beži Lepo Vremović i uzrča Nikola Mitulikić. To je lova na sada Nikola. Promenili su braća blizanci strane. Nije ih baš lako razlikovati. Sličan stil igre, češće Jovan igra po desnoj, a Nikola po levoj, sada su promenili mesta i mene je zbunilo, ali u svakom slučaju lopta za Smederevce i evo golmana Lukića prema Kostiću.
Jevremović, Vladinović je lokosa u duelu, sada novi duel, dolazi do lopte igrač Smedereva Jevremović, beži mu lopta iz nogu, aut je za FK Beograd, Nikola Mitulikić pronalazi Markovića, Mitulikić Ilić, ide Ognjen Ilić u 16 terac, drži loptu, Nikola Mitulikić, morat će povratnu za Nikolića, trče tamo i Stanković i Jovan Mitulikić i Stanković, kombinuje Stanković i ubacuje loptu, ali i dalje opasnost za gostujućeg golmana, sada je to otklonjeno. Novi aut za FK Beograd. Ovo su utakmice u kojima obično jedan detalj donosi prevagu, ali još uvijek čekamo na taj detalj. Jovan Mitulikić ka Iliću koji je šutirao. Lukić siguran. U vašem gornjem levom uglu imate i vreme i rezultat. Vidite da ulazimo u završnicu prvog dela utakmice. Kostić. Zvulić. Saša Jovanović. Ka prezimenjaku. Stiže Nikola. Bio sa njim u duelu i njegov imenjak iz FK Beograda Matuljičić. Ali prekriše Nikola Jovanovića i slobodan udarac za FK Beograd. Loptu prilazi Balša Petrović, on će to izvesti i sigurno će dugačkom loptom prebaciti igru u polovinu. Gostuje iz Smedereva. Sada je Danilo Jerinić dao znak da može da izvede taj slobodan udarac. Skok Ilića u duelu sa Radićem. Novi aut za domaće. Srđan Nikolić ponovo. Traži Nikolu Mitulikića i ne uspeva u tome. Lopta u rukama Alekse Markovića. Vraćaju ga arbitri na poziciju gde treba da stoji kad je lopta napustila granicu igrališta. Skok Nikolića, Ilić, ali beži mu lopta. Bolje reći, izbio mu je iz nogu Jevremović. I sada Jovan Mitulikić izbacuje loptu izvan igrališta. Kostić će ubaciti. Evo nove akcije gostujućeg tima, pas je za Zuvića, uhvatio je Zuvić ovo. Uspio da podigne, ali preletela je lopta Nikoli Jovanovića. Prilazi Marković. Da vidimo, biće korner. I to četvrti za ekipu iz Smedereva. Nikola Jovanović će ubaciti loptu iz ugla. Ali nije baš upeđiv bio ovaj centar šut,
tako da je otklonjena opasnost za Balšu Popovića. I evo, još nekih 5-6 nepunih minuta, ne kažem 6 minuta, vidjet ćemo da li će biti nekakve nadoknade, nije tu bila jedna intervencija medicinskog tima i to je bilo sve uz ono osveženje na polovini prvog dela utakmice, tako da ne očekujemo neku veliku nadoknadu, a kako sad stvari stoje, nema ni izgledne šanse, ni mogućnosti da neka od ekipa u skorom vremenskom periodu postigne pogodak. Tempo je svakako opao, ovdje dosta tih gurenja prekršaja u borbi za loptu, sada je Georgijević srušio Nikolu Stojkovića, kapitena gostiju koji su već izveli slobodan udarac, Kostić ima loptu, Saša Jovanović. Pa je to bio opet Kostić. Tomijević i Kostić. Novi faul. Opet je zaustavljen kapitan gostiju Stojković i prekršaj napravio Saša Marković, tako da će biti slobodan udarac, ne baš za direktan šut na gol, ali dosta bliže golmanu Balši Popoviću. Zato golman FK Beograda ne postavlja nikoga u zid, ne očekuje direktan udarac i tako je. Evo sad Radića. Nikola Jovanović, ali zaustavljen je Aleksa Marković, nema tu ništa, prekršaja normalno, start je bio ispravan. Nikola Metuljikić, Balša Popović, napada ga Lokosa. Klavšić, Stanković. Ovdje Milić, pa Jovan Metuljikić. Vujadinović, Nikola Metuljikić, nije uspio da doda do Georgijevića i evo izbačene lopte, ponovo će posudom iz auta napasti OFK Beograd, Nikolić. Jovan Metuljikić, o, Nikola Metuljikić, i out. Nema kornera. Sve manje vremena. Nikolić preglavao je to Marković. Udara Cilića! Bilo je to dosta dobro. Ali imalo sreće za Ognjena Lukića. Evo, beležimo sada je ovaj 43. minut igre. Lepo je šutirao Ognjen Ilić. Imam utisak da fudbaleri dva tima jedva čekaju da sudija Danilo Jerinić označi završetak prvog dela utakmice pa da ode na poluvreme da se odmore. Lokosa. Nije to prošlo, izrečaju domaći, Georgijević, Georgijević, ali sam je nekako Georgijević, to je Nikola Metuljikić, Metuljikić, obanova, 1-0 za FK Beograd, Nikola Metuljikić, pa nam kada smo pomislili da neće biti golova, da će bez povoda kada se završi prvi 45 minuta, evo, u 44. na početku tog dela, Nikola Metuljikić dobro određenu povratnu loptu sprovede iza leđa golmana Ognjena Lukića, pogodio je mrežu Smedereva i FK Beograd vodi 1-0 na omladinskom stadionu. Thank you.
Certo, Rovesca, borba, rekli da će jedan detalj biti tu od presudnog značaja i upravo se to pokazalo. Nikola Mitulikić, dakle, dovodi svoj tim u vodstvo, sada uzvraća Lokosa, ali nalazi se Saša Marković i iznadio aut malo verbalnog duela između Markovića i Lokose. Brzo se to smirilo. Aut za Srđana Nikolića, igrača Afrike Beograda. Ne verujem da će sudija Danilo Nikolić pokazati neku nadoknadu, da očekujemo pre da je uskoro označi kraj prvi, posle prvi 45 minuta igre, kraj prvog dela. Pao je Nikola Mitulikić, sada i kapitan gostiju Stojković. Intervencija sa klupe FK Beograda, tamo su Marko Igrutinović i fizioterapeut i doktor Aleksandar Stevanović. Oni ukazuju pomoć Mitulikiću. Sada da vidimo da li je prekršao za FK Beograd ili za Smederevo. Kasnije je oboren i kapitan Stojković, ali rekao bi da je slobodan igrač dosuđen za domaći tim. Podigao se strelac jedinog do sada postignutog gola i napušta igru. Verujem da će se brzo oporaviti Nikola Mitulikić i da će nastaviti utakmicu. Da, prekršaj za OFK Beograd, kraj lopte Saša Marković, ali Vujadinović utira i to je to. Završeno je prvo poluvreme, prvi 45 minuta, donelo nam je jedan pogodak za vodstvo OFK Beograda, strelac je bio Nikola Mitulikić u 43. minutu, eto precizno, na isteku 43. i početku 44. minuta. Nikola Mitulikić zatrsao je mrežu Smedereva, savladao golmana Ognjena Lukića preciznim udarcem i sada igrači dva tima napuštaju teren, odlazi se u čionicu ovde kod arbitara, članovi stručnog štaba Smedereva, trener Saša Mićević i njegov pomoćnik Bojan Ostojić nešto su razgovarali sa arbitrom Jerinićem, ali bez nekog efekta, ne razumem šta bi mogli da pričaju sa njim. Završen je prvi deo igre, moguće da su protestovali zbog onog poslednjeg prekrša, ali to uopšte nije uticalo na igru. U svakom slučaju, eto 1-0 za FK Beograd, inače mirna utakmica, nema žutih kartona, u stvari ima, dobio ga je Aleksa Marković u 37. minutu, zbog starta, međutim, eto to je sve za ovaj period igre. Poštovani gledaoci, kratka pauza, nekih 10-12 minuta i onda smo ponovo slikom i tonom na Omladinskom stadionu u derbi utakmici 27. kola MotoGP prve lige Srbije između FK Beograda i Smedereva.
evo nas ponovo slikom na omladinskom stadionu na Karaburmi, gde očekujemo početak drugog dela utakmice, derbi utakmice 27. kola Motvar Bet Prve Lige Srbije između FK Beograda i Smedereva. Vidite u gornjem levom uglu vaših ekrana i vreme i rezultat, i vidite i da FK Beograd vodi sa 1-0. Pogodak je postigao Nikola Mituljikić u 43. minutu. I na početku utakmice trener gostuju Saša Mićević, stručnog štaba, ubacio igru Lazara Markovića, igrača sa brojem 24, a iz igre je izašao Saša Jovanović, igrač sa brojem 27. Dakle, prva izmjena u redovima gostu, vidjet ćemo koliko će to doprinuti njihovoj ofanzivi, jer nisu baš u dobroj poziciji, FK Beograd vodi, a bodovi su jako neophodni gostima iz Smedereva ukoliko žele da drže taj priključak u borbi za play-off i eventualni baraž ili čak i drugo mesto koje vodi direktno u Superligu Srbije. Evo sada kapitena Stojkovića, zaustavlja ga Ilić prekršajem i bit će slobodan udarac za fudbalere Smedereva. Ovo je sada dobra situacija na početku drugog dela. Tri Markovića na terenu, jedan u FK Beogradu, iskusni Saša. U redovima gostuju Aleksa sa brojem 11 i sada sa brojem 24 Lazar Marković. Ali da vidimo slobodan udarac za ekipu iz Smedereva. To su fudbaleri u belim dresovima. Jako, ali neprecizno, upravo je pokušao to da izvede i loš izveo Nikola Jovanović. Smireno, fudbaleri FK Beograda krenut će u novu akciju. Ovo je Vujadinović, golman Balša Popović, traže se Georgijević, Ilić ili... To je tu bio fudbaler gostuju sa brojem 13, Luka Janković, ovo i on je na terenu, dakle dve izmjene izvršili su gosti, Janković je zamenio Jevremovića, a Lazar Marković Sašu Jovanovića. Janković, nema ofsajda. Lako za golmana Balšu Popovića. Jedna traži Jovana Mituljikića, ali lopta je stigla do Miroljuba Kostića. Janković. Petronijević. Lazar Marković, aut za Smederov. Još jednom Janković, Stojković, Saša Marković, ali Georgijević daleko od lopte. Smireno rešava to Radić, pa Kostić. Zubić, odnosno Lokosa, ispred Zubića je bio Lokosa, dohvatio loptu, bolje da mu je pustio. Nikola Mituljikić, povučen je Mituljikić i mislim da ćemo upozorava samo Jerinić, fudbalera Smedereva, a mnogo je da mu izvedi žuti karton za ovo povlačenje. Ne želi arbitar da mnogo pokazuje žute kartone, sada se raspravlja sa njim Vujadinović, objašnjamo da je to prekršaj za žuti karton, ali ništa od svega, slobodan udarac za FK Beograd i upravo Vujadinović kombinuje sa Ilićem.
Bogdanović i traži rešenje Nikola Vojadinović. Vidu ga je u Nikoli Mutilikiću Ilić. Gradi svoj napad FK Beograd, ide Bogdanović pa Stanković u prostor za Sašu Markovića. Fino ka Jovanu Mutilikiću, ali preigrao se Jovan Mutilikić, pa je aut za Smederevo. Janković između dvojice igrača i prekršaj koje je napravio kapiten OFK Beograda Dušan Plavšić. Loptu je uzeo Dimitrije Petronijević, on će izvesti slobodan udarac. Kratko za Janković. Luka Janković, momak koji je rođen 31. oktobra 1995. Zuvić u proboru. Uspeo do centra je Zuvić. Novi centar šut, ali bit će ipak udarac iz ugla. Peti i prvi u drugom delu utakmice za goste. Samo jedan korner izvili su fudbaleri FK Beograda, ali vode 1-0. Dobro se brane domaći. Novi pokušaj centar šuta i nova odbrana ovog puta bio to Srđan Nikolić. Sada momenti u kojima ekipa Smederova ima taj posjed i pritisak vrši ka golmanu Balši Popoviću. Evo Lazara Markovića. Još jednom lopta dolazi u noge Lazaru Markoviću, sada je to Petronijević, Kostić. Petronijević, nadmudrio je Ognjena Ilića u prostor, ali Lazar Marković nije to dobro zahvatio i novi neuspešni pokušaj gostu, sada kreće akcija od Radića, Kostić pa Janković, Petronijević, kod njega Nikola Mutilikić, uspeo da centrira nekako Lazar Marković i Balša Popović, smiruje, pa će polako ubaciti loptu u igru, samo da vidimo da će je do Vojadinovića. Sada Plavšić. Lokosa dolazi do lopte. Ovo je Janković. Novi centar šut. Lazar Marković samo do Ognjena Ilića. Blok od strane Stojkovića, nema prekršaja, ipak da, oglasio se arbitar Danilo Jerinić i da vidimo da su bile. U ovom momentu se oglasio i oficijalni spiker, pozvao ekipu hitne pomoći da se uputi među navijače FK Beograda, među Plavu uniju, neko me tamo pozivio. I verujem da će biti sve u redu. Umeđu vremenu Baša Popović, videli ste, loše pokušao da spoji svoje igrače u ofanzivnu akciju. Borba za loptu i prekršaj fudbalera Smedereva. Thank you.
Vujadinović. Ipak će to ubaciti na polovinu gostu. Ide Georgijević ka lopti i Jovan Mutuljukić, ali bolje su postavljene i gosti. Prekršen od Kostića. Faul Plavšića. Samo jedan žuti karton do sada, dobio ga je Aleksa Marković iz ekipe Smedereva. Janković. Pa Lazar Marković. Stojković. Evo pokušaj šuta koji je izveo Nikola Jovanović, ali nema promena. Pa će igra biti nastavljena novim ubacivanjem iz 16-terca FK Beograda. Da li će kombinovati Vujadinović i golman Balša Popović? Ne. Popović gađa Ilića, ne može da ga pogodi. I evo u naletu Lazara Markovića. Stojković. Stojković, ali beži mu lopta iz nogu. Sada tu gužva. I posle svega, mislim da je Plavšić izbacio loptu izvan igre, a tom prilikom se povredio, pa će utakmica biti u prekidu dok se ne vidi šta je sa kapitenom domaćeg tima. Među vremenu je i Sima Krunić poslao petoricu svojih futbolera na zagrevanje, moguće da će u dogodnom periodu biti izvršena i prva izmena u domaćoj ekipi. Međuvremeno je Petronijević izveo aut. Zuvić. Stojković. Lak posao za Balšu Popović. Nema puno posla golman FK Beograda. Doduše u prvom delu ima jednu uspešnu intervenciju kada je jedan dobar šut skrenuo u korner. Sada je zatvoren Georgijević, ali uporan centar for FK Beograda, pomaže mu i Ilić da se dokopaju lopte domaći. Ne, nisu uspeli, sada prilika za kontranapad gostuju, evo Lazara Markovića, hoće li dvojiti sa Jovanovićem. Lepo je to izvoj Jovanović, ali nije bilo nikog u belim dresima da to isprati. Izbacuje Jovan Mituljukić. Ilić hvata loptu. Pa Nikolić. Nikolić u lokosa. Prekršaj Nigerijica. Tvrda neizvesna utakmica bez obzira na to što FK Beograd ima prednost od 1:0. Pas je za Georgijevića, ispred njega Kostić. Evo Ognjena Lukića. Prema Stojkoviću. Pas je za Zuvića, ali ne stiže Zuvić da lopte brži i bolje postavljeni Balša Popović. Saša Marković, Jovan Mituljukić, Nikolić, Vujadinović. Srđan Nikolić pa Vujadinović. Ilić. Tražimo loptu Stanković, ne vide ga. Ilić sada uz pomoć Jovana Mituljukića. Kombinuje futboleri plavo-beloj opremi i Vujadinović prema svom napadu. Evo Nikolića. Ilić. Ilić i Lokosa. Lokosa je uzeo loptu. Evo prilike 3:2. Dobra prilika za Lazara Markovića. 1:1. 1:1 izjednačuje sada tim iz Smedereva.
Loko se, mislim, jako zaslužen za ovaj pogodak Lazara Markovića, s obzirom na to da je uspeo da istrka tu loptu od Ognjena Ilića, napravila se situacija 3 na 2 za Smederevce i to su školski iskoristili precizan šut Lazara Markovića 1-1 na Omladinskom stadionu. Evo, beležimo 61. minut utakmice. Dakle, pogodak Lazara Markovića. Možda će sada igra postati otvorenija, ofanzivnija. Teško mukom je Osaka Beograd pogleda, ali vidite, baš što se kaže u dobrom momentu, futboleri Smedereva su uspeli da izjednače, sada se opet otvara sve u pogledu konačnog ishoda. Među vremenu na Grčeva se žali neko od futbolera gostuju. I utrčava u teren Milanče Rajičković, fizioterapeut ekipe iz Smedereva. Dok traje ova pauza, da pogledamo kakva je situacija na ostalim terenima. U Odžacima Tekstilac ubedljivo vodi protiv Radničkog i Sremske Mitrovice. Rezultat je tamo 4-1, a u utakmici između Grafičara i Mladost Gata iz Novog Sada rezultat je 1-1, dok Novi Sad ima prednost u Čelarevi, vodi protiv Vršca 2-1. Tamo se, kao i ovde, igra 63. minut ili tu negde. Umeđu vremenu, evo, verovatno i prinudne izmene u redovima gostujućeg tima. Igri će napustiti futbaler u dresu sa brojem 14, Stefan Radić, a zamenit će ga Aleksa Jovanović sa brojem 4 u dresu. Takođe, još jedna izmena. U igri je Vladimir Ilić u redovima ekipe iz Smedereva, zamenio je kapitena Stojkovića. U obe ekipe više igrači sa istim prezimenom, dva Ilića, dva Markovića, dva Jovanovića, ali dobro, znaju navijači jednog i drugog tima ko su njihovi igrači koje podržavaju. I evo sada lopta za Osaka Beograd, prebačen je Georgijević, to je Kostić, to je sada Ilić, ali Smederevski Ilić. Sljedeća akcija Osaka Beograda. Marković, Saša Marković, Ilić i Marković, dupli pas, Jovan Mitulikić,
dobro bačan prostor prema bratu Jovanu. To je Nikola uradio i evo je golmana Ognjena Lukića. Pronašao je Kostića, evo Petronijevića, ovaj Vladimira Ilića. Janković u prostor. Dacu Jovanović Zuvić je probao. Možda je mogao i bolje Zuvić, ali prebrza lopta, samo uspio da udari glavom. Lopta je sada u rukama Balše Popovića, golmana OFK Beograda. Kapitensku traku preuzeo je Kostić u redovima Smedereva. Ilić u skoku. Stiže ovo Jovan Mituljikić. Kao da nema ideju, Plavšić, Jovan Mituljikić u prostor. Ilić, ali prejako. Lopta pripada golmanu Smedereva. Nije bila dobra konekcija između golmana Smedereva i Petronijevića. Stanković. Jovan Mituljikić. Ponovo Nenad Stanković. Janković i prekršaj Stankovića nad Jankovićem. Pas za Lokosu, ubacuje se Lazar Marković. Otvoreno se Lokosu, upada u offside, pa mora na stranu. Fudbaler Smedereva. Zuvić u prodoru, Zuvić! Ali dobro se postavio Balša Popović. Vujadinović. Saša Marković. Spetljao se Srđan Nikolić. Evo nove akcije fudbalera iz Smedereva. Vladimir Ilić u beži lopta. Ponovo izbacuje Nikolić. I lopta za OFK Beograd. Evo sada još jedne izmene koju pravi Saša Mićović. U igru će ući sa brojem 21 na dresu Nemanja Obradović, a igru će napustiti Nigerijac Lokosa. Vidjet ćemo koliko će ova izmena doprineti efikasnosti gostiju, ali moramo reći da je Lokosa zaslužen za izjednačenje. Sada je upravo Obradović odradio povratni pas. Evo Petronijevića, ispred njega Jovan Mituljikić, Petronijević centrira, skače Vojdinović. I loše je zahvatio loptu Vladimir Ilić. Sada je na suprotnoj strani Nikola Mituljikić. Poigrao se Mituljikić, izgubio tu loptu, Obradović okreće se i konačno raščišćava stvar Balša Popović i odmah traži Ognjena Ilića u kontranapadu. Da vidimo šta ovaj može da uradi. Dvojica futbolera Beli Drsni se ga zatvorila i onemogućili da napravi prodor. Kostić iznosi loptu. Biće aut za Smederevo. Sada će Simo Krunić sa trostrukom izmenom. Vidimo da se pripremaju Halabrin, zatim Dragan Stojsavljević i
Marko Stanković da uđe na teren. Prekršaj nad Bogdanovićem. I da vidimo. Četiri igrača će promeniti Krunić u ovom prekidu koji sledi. Uz pomenuti igrače na teren će i Luka Mičić. Umesto igrača sa brojem 45 Nikole Mitulikića na teren će ući Marko Stanković. Mislim da će i Ilić izvan terena. Da, umesto njega ulazi Mičić. I čini mi se da je drugi Mitulikić Jovan i Georgijević. Ne, Georgijević će zameniti Dragan Stojsavljević. I rekao su umesto drugog Mitulikića Jovana, na terenu će biti mladi Halabrin. Ponavljam da je Halabrin izdanak omladinske škole FK Beograda. Sada je pogrešio Bogdanović. Lazar Marković šutira i oglasio se sudija Danilo Jerinić. Dosuđen je slobodan udarac za fudbalere Smedereva. Jako povoljna situacija da se ugrozi i Balša Popović. Tu je Bradović, ovdje na ivici 16-terca. Osta dobra situacija. Čak šest fudbalera u plavo-beloj opremi je postavio Balša Popović u zid. E sada da vidimo kako izvodi slobodne udarce fudbaleri popularnih okopnika, kako ih zovu. Obradović ili Petronijević, tamo je čini mi se i Kostić ili Janković, vidjet ćemo. Obradović, ali bez efekta. Ipak je to bilo previsoko i nije bilo opasno po FK Beograd. Postoje, dakle, bez promene u rezultatu koji vidite u levom gornjem uglu vaših ekrana. Nekako u ovom periodu više inicijative imaju gosti, ali i FK Beograd izreće, ovo je Mičić. Evo prilike, mali nesporazum u redovima domaćih. Pokušava Marko Jovanović, Marko Stanković, pardon, ali tu je golman Lukić. Pritom je prekršaj napravljen, tako da kreću fudbaleri Smedereva u novu akciju preko Vladimira Ilića. Lazar Marković dolazi iznenada do lopte. Nema Stanković kod njega, Obradović, ali loše postavljen Obradović. Krajnjim naporom je samo uspio da odigra glavom. I ostaje da leži još jedan fudbaler gostiju. Zbog toga je golman Balša Popović izbacio tu loptu izvan terena i sada je novi prekid na Karaburmi. Nova intervencija medicinskog osoblja Smedereva. Ovdje ne mogu da uočim o kom fudbaleru je reč. Thank you.
Velika borba, dva tima. Ulazimo u finiš ove utakmice. Manje od 15 minuta, igraće se do isteka 90. Otpušta prednost Vjerinić. Tamo je Stoj Savljević. Nije uspeo da dobro iskontroliše loptu, a ponovo prekid. Sada je povređen fudbaler FK Beograda. To je Luka Mičić koji je malo čas ušao u igru. Lopta za fudbaler FK Beograda, ali da vidimo da li će oni vratiti. Da, posljed za goste, još jedan fair potez i Petronijević do golmana Lukića. Lazar Marković iznedio je aut. Primiče se Petronijević. Skočio Bogdanović. Vladimir Ilić izgubio loptu, ali nije uspeo pas koji je Mičić uputio ka Marku Stankoviću. Zuvić se bori za loptu. Najzad Petronijević raščišćava. Bogdanović, pa još jednom Marko Stanković pokušava da dođe do lopte, ali Bogdanović izbacuje ispred Obradovića u aut. Sada Obradović u prodoru. Međutim, preak for je dao sebi centar for Smedereva. Janković. Centar šut. Dobro postavljena odbrana FK Beograda. Ponovo Janković u prostor, ali novi nesporazum, nova greška. Dobar jedan period gde ima obostrano grešaka u predaju lopte. Prilika za kontranapad, ne stiže lopte u noge Stoj Savljeviću. Ali sada on ima priliku da organizuje akciju. I dalje opsada gola od strane fudbalera FK Beograda i bit će aut. Ovo je Saša Marković, tu je i Nenad Stanković, on će ubaciti tu loptu. Marković. Dobro je postavljeno odbor na gostu. Ne može Halabrin da dođe do lopte koju mu uputio Nikolić. Vladinović, stigao je Vladinović loptu. Halabrin. Ipak nije dobro odradio pas sa Vladinovićem. Opet neko je ostao da leži od fudbalera u belim dresovima i moguće da uskoro imamo novi prekid. Ne, ide akcija dalje, ide Petronijević. Dobro za Lazara Markovića, udarac Lazara Markovića. Lopta za golmana Balšu Popovića. Neće biti prekida, međuvremeno onaj igrač Smedereva je ustao. Sada pas za Marka Stankovića. Ali je Kostić na mestu. Petronijević. I ponovo Kostić. Janković. Zuvić. Dribling Zuvić je takozvane makazice. Ilić, Vladimir Ilić, pa Obradović. Nema igrača u belim dresovima,
Stiže Petronijević da lopte, a će li šutirati? Ne, prema Obradoviću. Obradović je blokiran u pokušaju da šutira na gol. I tom prilikom se i povredio centar FK Beograda. U svakom slučaju imat ćemo korner za goste. I još jedan prekid, i dosta sada prekida. Verovatno će to uz one izmene koje su izvršene dovesti do do produžetka od nekoliko minuta. Do isteka 90. oko 9 minuta. A vidjet ćemo koliko će biti produžetak, apsolutno će ga biti. Umeđu vremena, evo, izvršće su ovaj šesto po redu korner za tim iz Smedereva. Gužva i pogodak! 2-1! 2-1 vodi Smederevo na Karaburmi. Bila je mala konfuzija u odbrani FK Beograda. Da li je to iskoristio Janković? Vidjet ćemo koji je igrač ubacio glavom loptu u mrežu golmana Balše Popovića. U svakom slučaju preokret na omladinskom stadionu. Ekipa Smedereva povela sa 2 prema 1. Ipak je, čini mi se, Kostić strelac. Sačekat ćemo zvanično, tako je, Kostić je postigao pogodak i to je sada dobra situacija za ambicije gostiju. Prekršaj za goste. Pokušat će Siba Krunić sa novom izmenom u narednim minutima. Ili će ući Bogdan Mojsilović. Vidjet ćemo umjesto koga, ali u ovom trenutku nije baš povoljan rezultat za domaću ekipu. Goste su sada napravili taj preokret i na dobrom su putu da ostvare ambicije koje su bile prisutne pre početka ove utakmice. Skok Nenada Stankovića, pa još jedan, Obradović, zaustavlja ga Plavšić, Stojsavljević. Otvara se Halabrin, nema prekršaja, kaže Jerinić, ali lopta stiže u noge Nenada Stankovića. Marko Stanković i na kraju, bez ikakvih problema, Ognjen Lukić, golman Smedereva. Janković, fauliran je Janković. I evo sada one najavljene izmene.
Saša Marković je izvan terena, a na teren Bogdan Mojsilović. Poslednja, peta izmena koju je izvršio šef stručnog štaba domaćih Simo Krunić. Pokušava Dragan Stojsavljević da preseče akciju gostiju. Nikolić. Dakle, oba trenera, i Mićević u Smederevu i Krunić u AFK Beogradu, izvršili su svih pet izmena. I ovi igrači će odigrati preostalih 4 minuta više. Kreće akcija AFK Beograda preko Plavšića. Nenad Stanković. Marko Stanković uspio da zadrži loptu. I dalje Marko Stanković. I dalje kontroliše Marko Stanković loptu, ali nije imao rešenja da okružim trojicom igrača u belim dresovima. Sada Plavšić ubacuje i ofsajd se našao fudbaler AFK Beograda, ništa od ovog povetka. Bio je to Mićić. Lako i dobro je to uočio Miloš Mitić, prvi pomoćnik sudije Danila Jerinića, i na vreme signalizira nedozvoljeni položaj fudbalera AFK Beograda. Dosta žestokih duela u borbi za loptu i česti faulovi na sredini terena. Musilović je izveo slobodan udarac. Vidite gde je golman Balša Popović. Prejako, nije Halabrin uspeo da to obuzda. Out za gostujući tim, za Smederevo. Sada se naravno nažuri futbolerima u belim dresovima, to je i razumljivo. Imaju vodstvo i žele i da ga sačuvaju do kraja utakmice. Obradović lepo je odigrao na stranu. Predrzuvić, a prekršaj nad njim. I slobodan udarac. Opet je dobra situacija da se ubaci lopta ispred 16-terca domaćina. Zuvić dalje na zemlji. Ali nema potrebe da ulazi medicinski tim. Pridigao se omaleni futbaler Smedereva. Mateo Zuvić. 24-godišnjak. Izuzetan tehničar. Dosta spretan i jako značajan za ofanzivnu igru Smedereva. Gosti pokušavaju da naprave napada, sada je novi prekršaj. Mićić je napravio faul, a u ovom momentu ćemo imati informaciju koliko minuta je produžena ova utakmica kad istekne 90. Među vremenu izvodi se slobodan udarac za ekipu Smedereva. 4 minuta će se još igrati na Omladinskom stadionu. Dobra prilika za goste. Obradović čeka centar šut, ali interveniše Balša Popović i odmah pokušava da pronađe Stojsavljevića.
Stojsavljević ipak dolazi do lopte. Halabrin. Zaustavljene mladi futbaler FK Beograda. Da, to je bio Majšilović. U tom predoru Majšilović, inače, 2005. godište, a Halabrin 2006. Najmlađi futboleri u domaćem sastavu. Sada novi faul i posled za FK Beograd, posle slobodnog udarca. Tri minuta dele futbolera iz Smedereva od osvajanja značajna tri boda u ovoj utakmici. U ovom momentu Smederevo ima 43 boda i ima poziciju broj 3. FK Beograd ostaje na 58. Tekstilac vodi protiv Radničkog iz Sremske Mitrovice sa 5-2. Grafičar je mladost i dalje 1-1. Novi Sad Vršac 3-2. Ne može Marko Stanković do lopte, ali je out za FK Beograd, tu je Nenad Stanković. Ničić, brane se gosti. Može li Obradović do ove lopte, ipak je dobro postavljen Balša Popović. Snašao se golman FK Beograda, ali sada ispušta tu loptu, čini mi se, Vladimir Ilić. Pokušava FK Beograd u završnici ove utakmice da ide na sve ili ništa. Još samo jedan minut. Ubacuje se Vojdinović u napad, evo vidite, uspeo da dođe do lopte Halabrin sada. Halabrin je fauliran i evo možda i poslednje prilike da domaćin dođe do boda. U trećem minutu nadoknade za igru. Prilike za dobrog šutera, mada vidite da je tu udaljenost nešto više od 20 metara od gola. Da vidimo hoće li biti direktan šut prema golmanu Lukiću ili neka kombinacija. Ubačena lopta, Vujadinović je probao da to proigra, lopta mu izmakla i to je to. Ovog momenta Danilo Jerinić označuje završetak derbija 27. kola Motorbet prve lige Srbije između FK Beograda i Smedereva. Gosti su pobedili rezultatom 2-1, osvojili su sva tri boda na Karaburmi, veoma značajna pobeda za njih. Kažem, jer u ovom trenutku, kako stoje stvari, oni su na poziciji broj 3 na tabeli ovog takmičenja i imaju 43 boda, isto kao i Ljubsko jedinstvo koje je četvrto, Inđija koja još nije odigrala utakmicu sa Koluborom, ima 41 bod, Radnički iz Sremske Mitrovice 38, koliko i Dubočica koja je sedma, osma Mačva 37, a Tekstilac je odmah iz FK Beograda i sada je za startak tima iz Odžaka 11 bodova. FK Beograd i dalje ne mora da brine za poziciju lidera na tabeli,
zadržat će je svakako i ne samo posle ovog kola, ali što se tiče ekipe iz Smedereva, može se konstatovati da su oni napravili jedan veliki sportski uspeh i osvojili značajne bodove, to je njihova 11. pobeda u sezoni. I eto, da samo podsjetimo, strelci su bili, OFK Beograd je poveo pogotkom Nikole Mituljikića u 43. minutu sa 1:0, u samoj završnici prvog dela igre. U nastavku utakmice u 61. minutu Lazar Marković, koji je ušao sa klupe, doveo izjednačenje, a onda je u 80. minutu Miroljub Kostić iskoristio jedan lep centaršut sa leve strane i glavom savladao golmana Balšu Popovića, doneo vodstvo fudbalerima Smedereva i na kraju ispostavilo se postigao pobedonosni gol. Eto, poštovani gledaoci, toliko što se tiče ove utakmice. Ostanite u Mocav Bet prvoj ligi na našem YouTube kanalu, da možete uživo pratiti sve utakmice ovog takmičenja. Još ćemo na kraju dodati, u narednom kolu OFK Beograd gostovaće u Novom Sadu kod ekipe Mladost GAT, a Smedereva će na svom stadionu biti domaćin Tekstilcu i bit će to novi derbi. Ove utakmice igraće se u sredu 3. aprila. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i uživajte. Thank you.